Prema statističkim podacima, u Šidskoj opštini 700 žena bi trebala da urade mamografski pregled, od toga samo 200 njih posetilo Sremsku Mitrovicu i odazvale se pozivu. Zbog ovih poražavajućih podataka koji su slični u celoj Vojvodini, pokrajinska vlada je skupštinskom odlukom autonomne pokrajine Vojvodine odvojila 25 miliona dinara za kupovinu pokretnog mamografa i izvršioce posla. U selima Adaševci i Višićevo održane su predavanja za žene na temu značaj preventivnih pregleda u cilju ranog otkrivanja raka dojke. Pomoćnica pokrajinskog sekretara za zdravstvo uputila je žene o ovom problemu i ujedno najavila dolazak mamografa. Za ovaj pilot projekat koji traje 6 meseci su 11 opština odabrane i radi se po jedno selo. Jedino u Šidskoj opštini krećemo sa Višnjićevom i sa Adaševcima, posle idemo u Pećince, Odžake, onda Alibunar, Plandište, Sečanj, Žitište, Nova Crnja i završavamo do kraja godine u Kanjiži, Čoki i Novom Kneževcu. Ovaj u stvari projekat treba da izmeri naše snage i kapacitete da bi pokrajinska vlada mogla u cilju podizanja ravnopravnosti i boljeg položaja žena u pokrajini, naročito žena seoskih predela, da u narednom periodu planira i mnoge druge aktivnosti, a naravno i nastavak ove aktivnosti. Opština Šid će biti prva opština u Vojvodini u kojoj će stići pokretni mamograf i gde će žene imati priliku da se besplatno pregledaju. Pregledi će se prvo obaviti 1. juna u Višnjićevu, a zatim u Adaševcima. Kapacitet pokretnog mamografa je 21 do 25 pregleda dnevno, a ostaće u selu koliko god bude bilo potrebno da se pregledaju sve zainteresovane žene.